Sve sveti silni, sveti besplatni, smiluj se na nas. Sveti Bože, sveti silni, sveti besplatni, smiluj se na nas. Sveti Bože, sveti silni, sveti besplatni, smiluj se na nas. Slava Otcu i Sinu, Svetome Duhu, sada i u veci, u vekove vekova.
Oh,
sluge Božje i za sve postradale u odbranbenom ratu na Kosovu i Metohiji, raba Božjeg Bojana, Bojana Miroslava Dejana, Gorana Miodraga Predraga, Gavrila, Slavišu Branka, Živojna Bojana Radeta, Mileta Novicu, Bojana Nebojšu, Sašu Ivana, Slavoljuba Zorana, Nebojšu Alberta, Vladimira Slađana, Sašu Bojana, Dragana Srđana, Srđana Novicu Radovana, Vojkana Miodraga Dragana, Bojana Ivana, Zorana Zorana Stanka, i da im se oprosti svaki greh koji su činili u znanju i neznanju. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Da Gospod Bog učini duše njihove tamo gde pravednici i anđeli Božji obitavaju. Milost Gospodnju, Carstvo nebesko i ostavljenje grehova njihovih od Hrista besmrtnoga cara i Boga našega molimo. Đavolo bez snaži u život miru Tvome darovao, sam Gospodu pokoj duše, uspuni braću našu, koji živote svoje položiše za otačbinu svoju krščasni pravoslavlje i za Srbiju svoju zemlju, u mestu svetlom, u mestu pokojnom, u mestu odmora, odakle odbeže svaka bol, žalost i uzdisanje, svaki njihov greh, koji su učinili svestno i nesvestno delom reči i mišlju, tim kao blagi čovjekoljubi Bog oprosti, jer nema čoveka da živi na ovoj zemlji, a da ne greši. Ti si jedini bez greha, Gospode, pravda je Tvoja večna pravda i slovo je Tvoje istina, jer si Ti život i vaskrsenje i pokoj, uspuni služitelja Božiji, Bojana, Bojana, Miroslava, Dejana, Gorana, Miodraga, Predraga, Gavrila, Slavišu, Branka, Živojna, Bojana, Radeta, Mileta, Novicu, Bojana, Nebojšu, Sašu, Ivana, Slavoljuba, Zorana, Nebojšu, Alberta, Vladimira, Slađana, Sašu, Bojana, Rabo Bože, Slađanom, Dragana, Srđana, Srđana, Novicu, Radovana, Vojkana, Miodraga, Dragana, Bojana, Ivana, Zorana, Zorana i Stanka, Hriste Bože naš, i Tebi slavu znosimo, sa bespočetim Tvojim ocem, sa presvetim i blagim i životvornim Tvojim duhom, svaka sada i uvek, i u vekove, vekova. Amin. Sosja Tebe, o pokoj, Hriste duši naši.
Gospode, koji si stvori i sazda čoveka, a mi smo ljudi zemlje, od zemlje smo stvoreni, istu zemlju ćemo otići. Kao što ste rekli i zapovedio mi, zemlje si, u zemlju ćeš otići, kuda si mi ljudi odlazimo. Ali si ti, Gospode, rekao da svakog u tebe veruje, i ako umre živeć i vaskrsnućeš u posljednji dan. Stoga sa radom na vaskrsenje i život večni, umesto nadgrobnog gridanja uznosimo ti crkvenu pesmu, Aleluja. Bogorodicu i Mater svijeta u pjesnje pozariči. Gusti duši pravedni gospodat ja gospodi. Gusti duši pravedni gospodat ja gospodi. Gusti duši pravedni gospodat ja gospodi. Boga čeloveko me gospodo vidjeti, najgore svi učini javnosti zidati. Obojugo se čiste, ja se čelo vjeko, slovo Bogo šedno. Jegore reč vaše, s nebesne mi moj, ja uvažaje. Oče naš, i že si na nebesje, da sjati sjajnja tvoje, da pride car, svijet tvoje. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj.
i svi sveti tvoje da duša nas preseli i sluhu svoj, ovde pomenuti da stani u naseljima pravednim, naruča u ramom, u pokoju naseljima pravednim, ljubosti među pravedne, kao blagi Bog koji voli čoveka. Svetlosti Božje pred prestolom Božje. Teško je razumeti stradanje ovde na zemlji, pogotovo vi koji ste preživjeli na naši najbliži od to odvajanje, vi sami znate kako, još na taj način. Ali verujte, uvek neka u vama preovlada onaj ponos. Još jaču veru da imate i sigurni budite da su živi pred Bogom. Isto često kažem, življi su oni, od mnogih nas živi.
Zato, kada bi nam se bilo otkrilo da vidimo gde se nalazi, mi bi se radovali. Verujte da je to tako. I živite i radite se i vi u ovom životu. Ali se u isto vreme i trudite da živeći dostojno pred Bogom i pred ljudima, i sami mi svi zaslužimo da se nađemo tamo gde su i oni. Neka im je večni pokoj u carstvu nebeskom, a vama Gospod podari zdrav, blagost i svaki napredak. U ime sveštenstva i crkve grada Leskovca izražam veliko zadovoljstvo. To smo mogli makar i najmanje da učinimo za vas. Uvek kažem gde se nešto dobro čini, tu su iskušenja, ali posle Golgote dolazi vaskrsenje i pobeda. Da istrajavam uvek na dobrom putu i nikada ne zaboravim naše žrtve, sve ovo što se desilo i hvala i gospodinu generalu što je se potrudio i organizovao sve da se ta imena ne zaborave i da se danas ovako okupimo molitveno, a onda učestvujući u programu, a onda i za trpezom da se potešimo. Nek ste mi živi i zdravi i Bogom da bi se uvijek. Amen.